Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje finansira i obezbeđuje pakete sa osnovnim životnim namirnicama svim penzionerima, čiji iznos penzije ne prelazi 16.884,94 dinara. U toku je podnošenje zahteva za ovaj vid pomoći, a konkurs je otvoren do 14. novembra, do kada se milanovački penzioneri mogu prijaviti u lokalnom udruženju penzionera. PIO fond je ove godine dao 390.201 dinar. I imamo mala razlika što nam je i opština pomogla, dala još 50.000 na tu cifru. To je znači 440.000 će imamo da kupimo pakete. Sve zavisi koliko se penzionera prijave. Jer mi imamo 1800 poljoprivrednih penzionera. Ti svih imaju oko 13.000 penzije. Znači oni bi imali svi pravo, ali ne predaju svi. Jer ima, mi ovdje nemamo socijalnu kartu da vidimo domaćinstvo koliko. Nama je merilo što donesu ček od penzije. Ne sme da prebaci 16.884 dinara zarez 94 pare. Vrednost paketa zavisit će od broja prijavljenih penzionera, a činit će ga namirnice kupljene u trgovačkom lancu Proleter. Delimo pakete od 23. novembra do 26. decembra. Mora zadnji paket da se preda ovdje i 27. mora se izvesti PIO fond pismeno. Znači pošalje se sve, oni ovdje imaju, oni što predaju ovdje ima znači tabela, ima ime, prezime, datum rođenja i telefon koji je i potpis da je primio paket. Znači 26. decembra mora zadnje da bude da bi 27. izvestili PIO fond i poslali ove obrasce u PIO fond da bi mogli to da završimo. Konkurs je istaknut na oglasnoj tabli udruženja kao i u svim mesnim organizacijama, pa se zainteresovani na taj način mogu bliže informisati o njegovim uslovima.